90 godina postojanja i uspešnog rada kompanije Prvi Partizan, čiji su proizvodi prisutni širom sveta, upotpunjeno je puštanjem u rad još jedne nove proizvodne linije, čiji je početak ozvaničen u prisustvu predstavnika Ministarstva odbrane i generalnog direktora fabrike Prvi Partizan Dobrosava Andrića. U sklopu modernizacije proizvodnje i podizanja rada i proizvodnje na viši standard, danas je položen kamen temeljac za izgradnju nove fabrike sa novim pogonima u naselju Dautovac na Beloj zemlji. Vrednost investicije procenjuje se na nešto više od 20 miliona evra. Na prostoru, kao što sam i malo pre istakao, od 74 hektara, bit će izgrađeno u dve faze 20.000 kvadratnih metara proizvodnog prostora sa ukupnim ulaganjem od preko 20 miliona eura. U početnom delu poslovanja novog pogona bit će zaposleno red veličine 200 novih radnika. Izgradnjom fabrike na Beloj zemlji proizvodni pogon Rupa bit će u potpunosti izmešten u nove objekte. Što bi zajedno u kombinaciji u ukupnoj sumi trebalo da obezbedi i stvaranje uslova za postavljanje novih pozicija opreme, za prijem dela novih zaposlenih i sve to u konačnom zbiru treba da obezbedi veću proizvodnju od strane fabrike. Također treba da kroz nove pozicije opreme podigne nivo kvaliteta na viši nivo. Također primjenom nove opreme i na novim prostorima koji su iznad zemlje moguće je primijeniti najviše standarde iz oblasti bezbednosti i zdravlja zaposlenih u radu. Znači, ovaj projekat bit će završen u toj svoj početnoj zamisli u narednih 15 mjeseci i predstavljaće finale ovog ukupnog projekta o kome sam vam malo pregovorio. Gotovi proizvodi koji će se finiširati upravo u fabrici, odnosno njenim pogonima na Beloj zemlji, a po višim i modernijim standardima, svoj put nastavit će prema 70 zemalja širom sveta sa kojima Prvi Partizan ima uspešnu dugogodišnju saradnju. Današnje otvaranje nove proizvodne linije municije, investicije vredne oko 7 miliona evra, uticaće na još bolji nastup i plasman kompanije na svetskom tržištu, a time se i prema državi usmerava veći profit i jača odbrambeni sistem države. Direktne investicije države su 4 miliona eura, u onaj prostor i deo radova koji su urađeni ovdje. 15 miliona eura također je država investirala na način da mi kao kompanija nismo zadnjih nekoliko godina morali da uplaćujemo dividendu u budžet. I u konačnom, ova lokacija država je proglasila javnim interesom. Tako da je Prvi Partizan dobio tu lokaciju, naravno ima tu taksi ono, ali daleko bi više bilo da se ovo moralo kupiti. Dakle, ja podvlačim da je nama država izuzetan partner i da država jednostavno vidi da je vojna industrija jedna od dobrih grana industrije, da tu treba ulagati, da postoje tržišta, da postoje profiti i što sve naravno jača ukupan privredni sistem Srbije. Posle 90 godina postojanja fabrike municije Prvi Partizan, govorimo o kompaniji priznatoj na svetskom tržištu koja ide u korak sa najvećim zahtevima i izazovima u procesu modernizacije proizvodnje. Oni koji su tu gotovo 50 godina poštuju poziciju i posao, a sećaju se i kako je bilo nekada. 68. godine kad sam došao u Prvi Partizan, to su bile barake sa nekim radioničicama malim gdje se to radilo, male količine. Kasnije to krenulo sa ekspanzijom proširenja kapaciteta, modernizacije opreme, a zadnjih 10-15 godina to je stvarno uloženo u modernizaciju preko 60 miliona, da kažem, maraka i evra u shodnom svom periodu, gdje je zadnja godina, evo samo na ovom prostoru ovdje, gdje se prave laboracija i fabrika sa materijalima opasnim, 18 miliona eura košta ova, znači samo infrastruktura. Hoćete li pre penzije dočekati da se otvori fabrika ovdje i idete u penziju?
ne idem u penziju, ne otvorim ovu fabriku. Kad otvorim, idem u penziju. A kako je najavljeno, rok za završetak radova na izgradnji nove fabrike je 15 meseci, ali veruje se da će naredne godine dan kompanije Prvi Partizan biti obeležen svečanim otvaranjem upravo tih novih proizvodnih pogona.